Prošla godina, uprkos aktuelnoj pandemiji, protekla je u znaku mnogobrojnih aktivnosti u Muzeju Krajine u Negotinu. To se pre svega odnosi na realizovane projekte koje je podržalo i Ministarstvo kulture. Kako ističe Ivica Trajković, direktor Muzeja Krajine, bilo je dosta projekata, a oni najznačajniji su iz oblasti arheologije. U saradnji sa Arheološkim institutom, u saradnji sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture iz Niša i sa Balkanološkim institutom iz Beograda, rađeni su lokaliteti kao što je Vrelošar kamen i brojni lokaliteti u sklopu rimskog limesa. To su Akves u Prahovu, Morava Gej kod Mihajlovca, Egeta kod Brze Palanke i lokalitet Rtkovo na teritoriji opštine Kladovo. Znači svaki od tih projekata jeste u nekoj fazi ili izrade projektne dokumentacije ili arheoloških istraživanja i to su u principu dugogodišnji projekti koji već imaju podršku od strane ministarstva godinama unazad i nadamo se da će tako biti i 2022. Pored toga, dosta smo se otvorili programski, 2020. svakako bilo je potpuno zatvaranje i početak 2021. ali negde sa lepim vremenom i letnjim mesecima krenuli smo sa programima, pre svega u dvorištu muzeja Hajduk Veljka i maltene letos je svaki drugi dan bio neki program i to malo šire, da kažem, bilo je i naših programa vezanih za muzejsku struku. Jedna bitna izložba isto u saradnji sa Narodnim muzejem u Nišu tokom festivala Mokranjčevi dani, prezentacije arheoloških filmova isto u saradnji sa muzejima u Knjaževcu i Zaječaru, ali praktično smo išli, otvorili se i za književnike i za pesnike, džez veče je čak bilo organizovano, onda saradnja sa 8 udruženja čak prošle godine. Trajković je naglasio da već drugu godinu zaredom ministarstvo odobrava određena sredstva kroz razne konkurse za proces digitalizacije. Delom tih sredstava kupljen je skener za skeniranje većih formata koji je na raspolaganju i ostalim ustanovama u Negotinu. Druga bitna stvar je proces digitalizacije. Već treću godinu za redom, ovo je također od Ministarstva kulture i informisanja, od sektora za digitalizaciju imamo podršku sa te strane. Dobili smo 1.000.000 dinara za kupovinu skenera za skeniranje većih formata i taj skener dostupan je i drugim institucijama kulture u Negotinu. U Negotinu nalazi se upravno iz zgrade muzeja. Sljedeći projekat koji je podržan je štampa letopisa Muzeja Krajine. Letopis je jedna sveska praktično koja je vođena od osnivanja muzeja 1934. godine do 1979. i mi smo to uz neko uređivanje, naravno i doradu, štampali i promovisan je taj letopis prošle godine. I još jedan bitan projekat je bio spomen soba Momčila Mokranjca, to je sin našeg čuvenog kompozitora koji je jedan od prvih srpskih i farmaceuta i toksikologa i tu je pre svega saradnja sa farmaceutskim fakultetom u Beogradu od 2019. godine, koja je te godine bila sa dve izložbe u Beogradu i Negotinu tokom Mokranjčevih dana, a 2021. smo realizovali projekat i upravo pre nekoliko dana za muzejsku slavu smo svečano i otvorili tu spomen sobu koja se nalazi u samoj Mokranjčevoj kući. Muzej Krajine je u toku prošle godine učestvovao u javnim radovima, gde je u trajanju od 4 meseca bilo angažovano 5 radnika na lokalitetima i u objektima koje pokriva Muzej Krajine. Direktor Trajković kaže da je trenutno u toku i program Moja prva plata, koji traje do septembra meseca, u okviru kojeg su angažovani jedan etnolog i jedan muzejski vodič.